Doktor Dragan Hajduković predao je danas listu odborničkih kandidata za lokalne izbore na Cetinju koji će se održati 5. decembra. Izbornu listu Ekološka knjaževina Stara Crna Gora, prema riječima doktora Hajdukovića, čini neformalna grupa građana čiji je cilj da do kraja ove decenije po kvalitetu života građana Cetinje postane ubjedljivo najbolja opština u Crnoj Gori i jedan od najboljih, najpoznatijih i najpoštovanijih regiona Evrope i svijeta. Upravo sam predao listu grupe građana pod nazivom Ekološka knjaževina Stara Crna Gora, što je u stvari ime razvojnog projekta koji bi, ukoliko budemo imali dovoljnu izbornu moć poslije izbora, znači dovoljno odbornika, da ga nametnemo novoj opštinskoj vlasti, realno mogao, zaista realno mogao, da opštinu Cetinje, koja je zadnjih 30 godina doživjela sunovrat, pretvori u najbolju crnogorsku opštinu i jedan poštovan i poznat evropski region. Ideja je u stvari da se davni projekat ekološke države, koji sam predlagao prije 32 godine, primijeni u malom na teritoriji opštine Cetinje, što je praktično teritorija Stare Crne Gore. Za ostvarenje toga projekta mogli bismo, imamo prirodne saveznike u svijetu, dakle to je nekoliko stotina miliona ljudi, među kojima su vrhunski naučnici, vrhunski stručnjaci, glumci, sportisti, pjevači, donatori i takozvani društveno odgovorni, mogli bismo ga zvati i zeleni kapital. Na listi koju sam vam dao je detaljnije objašnjen projekat i mi ćemo ga na skupovima u Cetinju više predstaviti. Dakle, to je razvojni projekat preporoda ekonomskog i društvenog preporoda Cetinja. Trenutak je, Cetinje je palo, nemamo više šta da čekamo, trebamo preuzeti našu sudbinu, naše ruke i napraviti zbilja jedan raj od ovog lijepog dijela zemlje. Rok za predaju izbornih lista ističe večeras u ponoć, kada će se znati konačan spisak učesnika izbora.